Koreli, da li znaš šta je Fredi hteo da pije malo pre, a? Ne slušaj, ona se samo šali. Nemam vremena za šalu. Evo, pomozi mi da spremim lepak za postere. A? Hej, drugari, vidite? Hoćete li da se igrate sa lepim balonom? Silazite ovamo! I spljošten si ko palačin. Deko, da li si dobro? A, dobro sam. Samo što me ovaj mal... Sam to upravo rekao! Radite šta god hoćete, ne zanima me. Koreli, da li znaš šta je Fredi hteo da pije malo pre, a? Ne slušaj, ona se samo šali. Nemam vremena za šalu. Evo, pomozi mi da spremim lepak za postere. Hej, drugari, vidite? Hoćete li da se igrate sa lepim balonom? Silazite ovamo! I spljošten si ko palačin. Deko, da li si dobro? A, dobro sam. Samo što me ovaj mal... Sam to upravo rekao! Radite šta god hoćete, ne zanima me.